Dobro vam večer, gledate centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Aida Spahić, a ovo su Vijesti dana. Snimljen trenutak eksplozije u Ankari, najmanje 30 poginulih. Izet Nizam, provjeravamo izdavanje hotelskih vaučera Sirijcima. Arizona u šoku, u dvije pucnjeve na koleđima ubijene dvije, a ranjene tri osobe. Mi ćemo večeras najprije do Turske. Dvije snažne eksplozije odjeknule su jutros u Ankari. Zvaničnici turske vlade izjavili su da se radi o terorističkom napadu. Poginulo je 86 osoba prema posljednjim informacijama, a skoro 200 ranjeno. U gradu vlada velika panika. Video snimak sa sigurnosnih kamera postavljenih na glavnoj željezničkoj stanici u Ankari pokazuje trenutak jutrošnje eksplozije. Eksplozija se dogodila na mjestu sa kojeg je danas trebalo da počne protestna šetnja pod parolom uprkos ratu, odmah želimo mir. Mir, trud, demokratija. Turski predsjednik je tokom jutra razgovarao sa premijerom Ahmetom Davutoğlu-om, ministrom unutarnjih poslova Selamijem Altinokom i ministrom zdravlja Mehmedom Muezzinoğlu-om, od kojih je dobio najnovije informacije u vezi sa napadom koji se desio u blizini glavne željezničke stanice u Ankari. Turski predsjednik je poručio kako je odlučnost u borbi protiv terorizma najbolji odgovor na terorizam. Premijer Ahmet Davutoğlu odmah je sazvao vanredni sastanak sa zvaničnicima sigurnosnih i obavještajnih institucija, kao i predstavnicima Ministarstva zdravlja u zgradi vlade Republike Turske. Lokalni mediji javljaju da su se eksplozije dogodile na raskrsnici u blizini željezničke stanice. Turski zvaničnici smatraju da je riječ o terorističkom napadu, a istraga za sada pokazuje da je riječ o bombašu samoubici. Također, predstavnici turske vlade ocijenili su kao teroristički akt eksploziju u Ankari, a istražni tim smatra da je za eksploziju odgovoran bombaš samoubica. Šef državnog tužilaštva Turske izjavio je da je u istragu oko terorističkog napada u Ankari uključeno 6 tužitelja. Policijski izvori izvijestili su da je u trenutku napada na željezničkoj stanici bilo oko 14.000 ljudi. Među onima koji su pozivali na skup za mir i demokratiju, u trenutku kada su odjeknule eksplozije, bila je i prokurdska narodna demokratska stranka. Njihov skup u Diyarbakiru u junu također je bio meta bombaškog napada. Gotovo sa svih strana svijeta stižu osude zbog ovog napada. Napad je osudilo između ostalog Vijeće Evrope, a izraze saučešća uputio je i ruski predsjednik Vladimir Putin. Nakon jučerašnjeg zasjedanja glavnog odbora SDA, gdje je razmatrana mogućnost suradnje sa SBB-om, u Sarajevu je danas održana i sjednica glavnog odbora SBB-a. Danas u Sarajevu zasjedalo predsjedništvo Saveza za bolju budućnost i glavni odbor. Aktualna politička situacija i unutarstranačka pitanja. Predsjednik Radončić informisao članstvo glavnog odbora. Sjednici su prisustvovali poslanici državnog i federalnog parlamenta o tome kako je stanje u zemlji, o tome kako su tekli razgovori između njega i gospodina Bakira Izetbegovića o aktualnom stanju u Bosni i Hercegovini, oko mogućnosti formiranja vlasti. I glavni odbor je poslije rasprave i predsjednikovog izlaganja zaključio sljedeće. Prihvata se izlaganje predsjednika Radončića i ocjene o stanju u zemlji koje su iznesene, glavni odbor podržava. Smatra ih ozbiljnim, smatra ih stanjem u kojem se mora angažirati da bi se zaustavio pad, obezbijedila bolja budućnost i perspektiva zemlji, narodima i građanima. Drugo, glavni odbor je zaključio i visoko cijeni ponudu Stranke demokratske akcije njenog predsjednika, gospodina Izetbegovića, Savezu za bolju budućnost, da zajednički formiramo vlast na svim nivoima. Predsjednik Radončić je preciznije informisao o detaljima razgovora koji je u zadnje vrijeme vodio sa predsjednikom Izetbegovićem, a ti su razgovori bili personalni isključivo na traženje gospodina Izetbegovića. I mi smo u cijelosti na glavnom odboru prihvatili sadržaj, metod i vrijeme tih razgovora. Oni su razgovori
koje su dvije odgovorne političke strukture upućivali na to da traže rješenja kako izići iz krize i kako omogućiti onu parlamentarnu većinu koja bi imala kredibilitet za efikasno rješavanje brojnih pitanja koji stoje pred vlastima u Bosni i Hercegovini. Nakon toga smo donijeli odluku kojom se ovlaštuje predsjednik Radončić da nastavi dijalog sa predsjednikom Izetbegovićem u traženju najboljih rješenja za formiranje onih vlasti koje će imati efikasnost i kapacitet da rade brzo, što podrazumijeva snažnu parlamentarnu većinu, ali što podrazumijeva realizaciju ciljeva koje će obezbijediti stabilnost, ekonomski prosperitet, sigurnost, pravdu za sve bez uplitanja politika i vlast koju ćemo mi, koji bismo je formirali, kontrolisali i bili prvi filter njene odgovornosti. Samo u obzir dolaze odgovorne vlasti. S obzirom da je bilo nekih zloupotreba, zamjenik direktora službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine Izet Nizam rekao je da služba provjerava sve hotele u Sarajevu, a u vezi sa izdavanjem vaučera sirijskim migrantima. S obzirom da je bilo zloupotrebe vaučera, riješili smo da idemo u malo dublju provjeru kada je riječ o njima. Izdali smo nalog za provjere da vidimo ko je izdao sporne vaučere, ko je tražio pozivna pisma i preko kojih su agencija izdavani, tako da zaštitimo hotelijere ako su vaučeri falsificirani ili ako su namjerno izdavani da procesuiramo odgovorne, pojasnio je Izet Nizam. Prema potvrđenim informacijama, 9 državljana Sirije i 1 državljanin Somalije su krem septembra na osnovu važeće vize koju je izdala ambasada Bosne i Hercegovine u Abu Dabiju, prešli granicu Bosne i Hercegovine na prijelazu Karakaj i ušli na teritoriju Srbije gdje su zatražili azil. Time je došlo do zloupotrebe viznog režima Bosne i Hercegovine, konkretno hotelskih vaučera na osnovu kojih se izdaju kratkoročne vize za ulazak stranih državljana u zemlju. Španska civilna garda saopćila je danas da je spasila 523 afrička migranta u Sredozemnom moru uz libijske obale s italijanskom obalskom stražom. Spašene su osobe 376 muškaraca, 125 žena i 22 djece, detaljno je objasnila španska policija i precizirala da su neki od njih povrijeđeni i da imaju šugu, ali da im pomoć ukazuje medicinska sestra na brodu. Među spašenim osobama s dva broda ima državljana Nigerije, Gambije, Senegala, Libije, obale Slonovače, Gvineje, Bisao i ekvatorijalne Gvineje. Arizona je u šoku. U dva odvojena napada koja su se dogodila jučer na koleđima udaljenim nekoliko kilometara, ubijene su dvije osobe, a ranjene tri. Napadač koji je ubio jednu osobu, a ranio tri na Univerzitetu Sjeverna Arizona je 18-godišnji brucoš koga je policija uhapsila. Steven Jones je izvadio pištolj tokom svađe sa nekoliko studenata na parkingu i počeo da puca. Trojica ranjenih studenata imaju višestruke rane od metaka i nalaze se na liječenju u medicinskom centru u Flagstaffu, a nije saopćeno u kakvom su stanju. Ja sam šokiran. Od svih kampusa koje imamo, ovaj je bio najsigurniji i nikada ne bih pomislio da će se nešto ovako ovdje desiti. Žrtve su članovi Delta Chi bratstva. Kao razlog za napad, Jones je naveo kako mu je ta grupa muškaraca prišla i napala ga. Pobjegao i vratio se sa pištoljem te počeo pucati na njih. Svjedoci su izjavili kako su žrtve bile nenaoružane. Stanovnici Arizone izrazili su šok i zabrinutost. Pucnjave su se dogodile u vrijeme kada je predsjednik Barack Obama bio u posjeti porodicama žrtava pucnjave na koleđu u Oregonu. Podsjećamo, u tom napadu ubijeno je 9 osoba. Grupe aktivista koje se protive strožem zakonu o oružju nisu ga dočekali s dobrodošlicom. Pokazali su mu transparent na kojem piše "Vrati se u Keniju". Veliki broj stanovnika Roseburga držalo je oružje u rukama poput pištolja i čekića, poručivši mu na taj način šta misle o zakonu. Stotine ljudi protestiralo je danas zbog gradnje džamije u gradiću Bendigo u Australiji, rekli su očevici. Antiislamski protesti su uslijedili nakon što je početkom mjeseca
Muslimanski tinejdžer ubio australskog policajca. Desničarski aktivisti iz fronta Ujedinjenih patriota kažu da je cilj protesta sprečavanje širenja islama. Na skup su došli i predstavnici ljevičarske koalicije koji se bore za promoviranje tolerancije. Policija je saopćila da nije bilo sukoba između dvije grupe. Spor u vezi sa gradnjom džamije tinja već izvjesno vrijeme u ovom gradu. Policija je saopćila da su 4 osobe uhapšene, ali i da su brzo puštene. Sjeverna Koreja organizirala je veliku vojnu paradu kojom obilježava 70. godišnjicu osnivanja vladajuće radničke partije. Međunarodna zajednica pažljivo prati događaj da bi vidjela da li će se napetost dodatno pojačati ili će biti usvojen pomirljiviji pristup. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un izjavio je danas da je vojska Sjeverne Koreje spremna da odgovori na svaki oblik rata protiv Sjedinjenih Američkih Država. U velikoj vojnoj paradi 1. od jula 2013. godine, koja se održava u centru Pjongjanga, učestvuju pješadinci, kolone tenkova, a prikazan je i čitav niz naoružanja. Među njima su oklopna vozila i balističke rakete. Vrhovni vođa Kim Jong-un prisustvuje ceremoniji, ali ne i svjetski lideri, prenosi BBC, koji navodi da je jaka kiša odgodila početak svečanosti. Kim je nosio uobičajeno tamno odijelo i primio je raport komandanta počasne garde prije smotre 1000 vojnika koji učestvuju na ceremoniji. Naša vojska i naš narod ujedinili su snage koje su nanijele sramni poraz Americi koja pljačka, uvodi sankcije, ratuje i unosi tjeskobu i strah. Naše oružane snage mogu se nositi sa bilo kojim oblikom rata koji Amerika želi i pouzdano izjavljujem da smo spremni braniti plavo nebo naše domovine. Zgrade oko trga su ukrašene crvenim zastavama sa srpom i čekićem, kao i plavo-bjelo-crvenim nacionalnim zastavama. Oko trase parade može se vidjeti more boja od desetina hiljada okupljenih muškaraca i žena koji mašu zastavama i cvijećem. A ruski avioni u Siriji su u protekla 24 sata obavili 64 leta iz baze Hmeim i gađali 55 objekata terorističke grupe Islamska država. To je izjavio portparol Ruskog ministarstva odbrane general-major Igor Konašenkov. Ruski avioni su tokom tih letova uništili dva komandna centra skladišta municije u provinciji Hama, 29 kampova i 23 utvrđene stanice sa municijom i opremom. Porast letova i dodatni letovi uslijedili su poslije informacije o izviđanju vazduha i terena u Siriji. Dodatni letovi izvedeni su avionima Suhoj Su-34 i Su-25. Ruski bombarderi Su-24 uništili su veliko utvrđenje militanata u provinciji Alepu, istočno od Tel Alama. U tom području džihadisti su imali minobacačke položaje i skladišta municije i hrane. Militanti su sada demoralisani zbog nedostatka oružja i opreme i pokušavaju da povrate borbenu gotovost svojih jedinica, ocijenilo je ovo Ministarstvo odbrane. Vratit ćemo se nakratko u Bosnu i Hercegovinu. Uvažene ličnosti, eksperti i autoriteti Sarajeva i Bosne i Hercegovine, koje su 2011. godine imali dovoljno hrabrosti da stanu iza projekta Arsejevi, danas su potpisali deklaraciju o kandidaturi projekta Arsejevi za Nobelovu nagradu. Povodom prve zvanične najave inicijative o kandidaturi projekta Arsejevi za Nobelovu nagradu za mir, koja je predstavljena 9. septembra u ambijentu Art Depoa kolekcije Arsejevi, danas su se u istom prostoru sastali i prvi potpisnici deklaracije o kandidaturi projekta Arsejevi za Nobelovu nagradu za mir. Između ostalih, deklaraciju su potpisali Ivan Štraus, Gradimir Gojer i Dani Stanović. To je bio njihov odgovor na, da tako kažem, jednu vrlo neočekivanu opstrukciju razvoja projekta Arsejevi u tom periodu. Od 2011. do 2015. prošle su 4 godine. Svašta se dogodilo. Mislim da smo iz klopke negativnog ušli u sferu pozitivnog. Iza projekta Arsejevi u ovom trenutku stoji Evropska unija, koja je donijela odluku da će raditi studiju izvodivosti projekta. Dakle, Savjet Evrope je nedavno kroz najvažnije ličnosti Parlamenta Savjeta Evrope iskazao vrlo ozbiljnu podršku projektu Arsejevi. Republika Italija je najaktivnija u komunikaciji sa partnerima koji bi trebali da budu partneri u fazi izgradnje muzeja Arsejevi. Pravo na kandidaturu za Nobelovu nagradu prema Hadži Omerspahićevim riječima ima svaki živi čovjek i svaka institucija planete. Ovo je prvi korak
u pravcu jedne moćne internacionalne promotivne kampanje koja će biti realizirana u naredne dvije godine, dakle u 2016. i 2017. godini, sa idejom da projekat Arsevi bude kandidiran za Nobelovu nagradu 2018. Arsevi je projekat mira koji nadilazi sve rasne, religijske i nacionalne razlike i podjele. Formiran u prvoj godini opsade Sarajeva, ovaj projekat povezuje najveće umjetnike današnjice koji od tada svoja djela poklanjaju Bosni i Hercegovini. Na kraju još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme sa kišom. Očekuje se uglavnom između 10 i 20 litara padavina po metru kvadratnom. Vjetar umjerene jačine prije podne i sa jakim udarima sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Na jugu zemlje prije podne će biti umjerenog juga. Temperatura zraka kretat će se uglavnom između 8 i 13 stepeni. Na jugu od 13 do 18. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenje.